Devojčica Danka Ilić 2 nestala je pre malo više od 2 mjeseca, a njen nestanak podigao je Srbiju na noge. Policijska istraga pokazala je da ona je ubijena, ali za njenim posmrtnim ostacima se i dalje traga. Sumnja se da su malu Danku Ilić ubili Dejan Dragijević i Srđan Janković, radnici Borskog vodovoda. Juče je otac Dejana Dragijevića, osumnjičen da sinu je pomogao da sakrije telo devojčice, izašao iz pritvora. Tim povodom, portal Srbija danas je posjetio majku ubijene Danke Ivanu. Ona nije htjela da komentariše ovu vest. Čula sam različite priče da je kriv i da nije, a od policije nemam nikakve informacije, saopštila je majka. Dodaje da je šokirana i razočarana pričama ljudi iz Bora koji šire laži da je otišla u Nemačku. Nisam otišla nigde, tu sam, ljudi su me zvali u 2 sata posle ponoći i maltretirali, pretili. Morala sam da promijenim broj, više puta, kaže majka, ubijene Danke Ilić. Dejan Dragijević i Srđan Janković najprije su, kako se sumnja, mrtvi pijani, automobilom 26. marta udarili malu Danku Ilić. Kada je izašla iz videokruga majke u selu Banjsko polje, a posle su povređeno dete ubacili u gepek. Kada se mala probudila, oni su je udavili i bacili na deponiju. Međutim, telo deteta još uvijek nije pronađeno jer Dragijevići navodno ne mogu da se sete gdje su ga ostavili. Osumnjičeni za ubistvo 2-godišnje devojčice Danke Ilić, Srđan Janković odlučio je u narednom periodu da iznese svoju odbranu. Branilac osumnjičenog obavestio je u tužilaštvo da njegov branjenik želi da iznese odbranu. Kako dodaju saslušanje osumnjičenog, zakazano je za 4. jun. Srđan Janković je nakon hapšenja branio se ćutanjem, odnosno iskoristio je svoje zakonsko pravo da ne iznosi odbranu, dok je drugi optuženi Dejan D. priznao ubistvo. Njih dvojica se nalaze u pritvoru dok otac Dejana Dragijevića, koji se sumnjiči da je pomogao sinu da premjesti telo devojčice, nedavno je pušten iz pritvora, jer za krivično delo pomoć učiniocu nakon izvršenja krivičnog dela pritvor ne može trajati duže od 2 mjeseca. Devojčica Danka Ilić je nestala 26. marta u Banjskom polju kod Bora. Dejan Dragijević je detaljno opisao ubistvo, saopštio je da su telo bacili na deponiju, a potraga za Dankom se koncentrisala na selo Zlot. Pretražene su deponije, dvorište porodične kuće Dragijevića, šahte i sva mjesta koja su mogla da donesu bilo kakav napredak u potrazi, ali za sada bezuspješno. Policija iz kuće Dejana Dragijevića u selu Zlot kod Bora zaplenila više desetina predmeta koji bi mogli biti ključni u dokazu u istrazi. Također oduzeta su oba privatna automobila osumnjičeni koja su poslata na vještačenje. Dejanov rođeni brat Dalibor Dragijević preminuo je 7. aprila u prostorijama policijske uprave u Boru tokom zadržavanja. Svetlana Dragijević, majka Dejana Dragijevića, preminula je 15. maja u kući komšinice. A Radoslav Dragijević, koji je osumnjičen da je sinu Dejanu pomogao da premjesti telo 2-godišnje devojčice Danke Ilić, je pušten na slobodu. Više javno tužilaštvo u Zaječaru dobilo je rezultate DNK vještačenja koji su pokazali da u automobilu, za koji se pretpostavlja da su ga osumnjičeni koristili kada su udarili Danku Ilić, nisu pronađeni njeni biološki tragovi. Kako je istakao Miodrag Canović, tužilac Višeg javnog tužilaštva, pristigli su rezultati i predstavljaju samo jedan deo vještačenja, budući da se veštači veliki broj predmeta. Ovo je rezultat veštačenja delova stvari iz službenog automobila. Stiglo je samo prvih nekoliko izveštaja veštačenja koji je obavio Nacionalni centar za kriminalističku forenziku. A očekujemo izveštaj veštačenja sa Biološkog fakulteta, rekao je ranije Canović.